Izborni rezultati pokazuju da je koalicija Bijeljina pobjeđuje pobjednička. Očigledno je da je ovdje bilo mnogo spekulacija, pogotovo na poziciji izbora gradonačelnika, ali i na nekim partijskim pozicijama. Ali i pored toga, skupštinska većina koju ima koalicija Bijeljina pobjeđuje nije upitna, rekao je nakon sastanka sa predstavnicima ove koalicije predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, koji je i predsjednik Srpske, i dodao da će ova skupštinska većina ostati stabilna i u buduće. Ovdje se radi o tome da je nešto što bi trebalo da obiluje poštenim odnosom prije svega prema narodu, prema onima koji vjeruju u sistem i tu vjeru moramo da održimo, zato se ovdje i pokušava doći do istine. A istina govori o tome da se strane SDS-a i tih političkih partija bilo špekulacija na ovim izborima i da su te špekulacije dovele do toga da izborna volja građana ovdje opštine Bijeljina nije poštovana i da je dovedeno pitanje na najjedan ogavniji mogući način. Dokazi u tome su nebrojni. Politički gledano veoma je važno da Bijeljina doživi promjene, ali ne one koje je propagirao Savez za promjene. Suverena volja svakoga glasača mora se poštovati, naglasio je Dodik. Ovdje smo sad imali kršenje zakona, zato što je neko pokupio od Roma, pokupio ne znam nijakoliko ličnih karti, koji je došao glasao, znači to nije bilo volja građana, nego je bila kupovina. To je dovoljan razlog ozbiljnom društvu da se ovi bar bar u opštini Bijeljina ponove izbori, ako ne ponove onda bar da se neke kazne, a mi ćemo sa stanovišta naših institucija učiniti sve da oni koji skršili izborna pravila i zakon da u tom pogledu odgovaraju. U Bijeljini se desila manipulacija izbornim procesom. Desila se obimna i sistematska krađa koja mora biti dokazana, kaže Dodik. Odgovarajući na pitanje novinara kako komentariše današnje privođenje Siniše Dodika i Radenka Mirkovića zbog sumnje da su počinili izbornu prevaru na području opštine Istočna Iliđa, Dodik kaže. Pa eto, ne krade državni organ. Sam volio da su bili i ovdje svi pa u Bijeljini. Znate, što nisu bilo ovdje. Bijeljina je veoma važno političko mjesto u komunikacijonom i svakom drugom smislu za Republiku Srpsku i ostajemo privrženi istinskoj i iskrenoj volji građana i nastavit ćemo da se borimo za istinu, poručuje Dodik. Sasvim je legitimno da kogod bio, Srbin, Bošnjak, Hrvat, Rom, Jevrej, bilo ko, on ima pravo naravno na glas i njihov glas je iste težine. To nije sporno. Ali znate šta je ovdje sporno? Ovdje je sporno što se grupa, odnosno glasovi Bošnjaka, muslimana, ovdje i širom Republike Srpske, koriste da bi se dala podrška opcijama koje idu na destabilizaciju same Republike Srpske. I neće valjda niko ovdje mene uvjeriti da Bošnjaci u Janji nisu postupili u skladu sa nalozima koji su došli iz Sarajeva. Kandidat koalicije Bijeljina pobjeđuje za gradonačelnika potvrdio je novinarima da su na današnjem sastanku upoznali predsjednika Dodika o izbornoj krađi u Bijeljini. Čvrsti smo u opredjeljenju da dokažemo da je Bijeljina pobjeđuje pobjedila na ovim izborima, da sam ja pobjedio za gradonačelnika grada Bijeljina i da imamo stabilnu većinu u skupštini grada Bijeljina. Republika Srpska je dovoljno široka da može prihvatiti i Bošnjake u političkom smislu, ali Bošnjake koji su spremni da sa nama rade na dobrobit Srpske, a one koji su spremni da slušaju političke naloge koji stižu iz Sarajeva kako bi destabilizovali situaciju, naravno da ćemo prema njima imati drugačiji odnos, rekao je Dodik nakon današnjeg sastanka sa predstavnicima koalicije Bijeljina pobjeđuje.